Albin Kurti vodi rušilačku politiku. Prvi put je to potvrdio i Brisel nakon neuspelih pregovora. Američki faktor ima veliki uticaj na političare na Kosovu i Metohiji, naveli su učesnici emisije Globalno BN televizije. Sukobi su mogući, ali je bitno truditi se da do njih ne dođe, jer je sve više onih koji su ekstremno patriotski orijentisani, a to Balkan ne bi odvelo u dobrom pravcu, komentarisali su gosti emisije Globalno, razmatrajući trenutnu situaciju na sjeveru Kosova. Da li postoji opasnost? Sigurno da unazad upravo 10 godina nismo imali nikada tačku sijanja da je došla do tog nivoa da može da dođe do rata. Znači, da, u ovom trenutku postoji takva opasnost. Bez obzira koliko god primijenili se... Da li neko priželjkuje takav sukob? Pa da ne priželjkuje, imali bismo onda drugačije situacije. Imali bismo, jer ako je predsjednik... Ako je predsjednik Republike Aleksandar Vučić, odnosno prekjuče sada, pristao da više Republika Srbija ne izdaje tablice sa srpskim registarskim oznakama opština Kosova, koje su na centralnom delu Kosova, onda znači da je on u ovom trenutku bio naklonjen tome da izbegne rat. Albin Kurti ima problem da shvati da nije više opozicije, te da je nemoguće voditi politiku protiv Srbije da bi ispunio svoju zamisao opstanka na vlasti, jer je i albanski narod svjestan da ih time vodi u propast. Albin Kurti je taj koji je remetilački faktor u ovom trenutku. Mnoge poteze koje on povukao su bili potezi Nemačke i Francuske. Kurti. A nisu bili potezi usaglašeni od Tekvint grupe sa Amerikom. I tu se desilo ono što ispada dobro. Da su jedan put Amerikanci lokalni ambasador Amerike u Prištini pojavio kao čovjek koji rješava probleme. Bolje biti u miru i pregovarati 1000 godina nego ratovati 1 godinu. Lično mislim da će ipak preovladati razum i da, iako ste vi rekli dobro da je nezahvalno davati bilo kakve prognoze, da će ipak prevladati činjenice da mi moramo biti orijentisani jedni na druge, da živimo ovdje, da moramo jačati ekonomiju, prazne se i Srbija i Albanija i sve druge zemlje na ovom prostoru i mislim da prioritet mora biti politička stabilnost kao preduslov ekonomske stabilnosti i opstanka ovih zemalja i opstanka stanovništva u njima. Mnogo je preplitanja stranih interesa prošlo preko Balkana, a najviše ih trenutno ima na Kosovu, navodi predsjednik Matice Albanaca u Srbiji, Demo Beriša. Vlada Albina Kurtija 12 ministra ima u svom sastavu koji su stranci, počevši i od same predsjednice Vjose Osmanije, ona je Australijanka, Albin Kurti je Norvežanin, 12 ministara ključi. Tu je puno interesa koji se prepliću i koji se susreće. Pored Nemačke i Francuske koji igraju, hajde da kažemo, ključnu ulogu kod ponašanja Albina Kurtija, ima još jedna zemlja koja je, čini mi se, prva. A to je Velika Britanija. Albin Kurti, bez obzira na to koliko se opirao, morat će na kraju da slijedi odluke Vašingtona. Sagledavajući šire geopolitičke prilike, pred Balkanom je vrlo važan i dinamičan period, zaključuju gosti emisije Globalno.